Dobrodošli u novi video na kanalu Rode HD. U ovom klipu uramo novu lekciju serijala škola, u ovom slučaju to je biologija, dakle ovo su mišićne ćelije. Para počnemo. Srčani mišić je zbog svoje specifične gradnje izuzetno izdržljiv i celog života neprekidno radi. Srčane kontrakcije su brže i ritmične. Rad srca je pod kontrolom autonomnog vegetativnog nervnog sistema. Poprečno prugasti mišić ili mišići su jaki, oblažu skelet pa se nazivaju još i skeletnim. Pokreti su im brzi i njihov rad možemo svesno da utičemo. Glatki mišići se nalaze u unutrašnjim organima, veoma su izdržljivi, njihovi pokreti su spori i nisu pod uticajem naše volje, već su pod kontrolom autonomnog ili vegetativnog nervnog sistema. Određena vrsta mišićnih ćelija koje obrazuju odgovarajuće mišićna tkiva koje izgrađuju tri tipa mišića: glatki, poprečno prugasti i srčani. Skeletni mišići vezuju se za kosti tetivama. Tetive su produžeci vezivnih opni koje obavijaju mišićne snopiće različite debljine, a same snopiće obrazuju grupe mišićnih ćelija obavijene zajedničkom opnom. Vezivne opne koje obavljaju mišiće prožete su krvnim sudovima i nervima. U zavisnosti od mesta na kome se nalazi i uloge koje imaju, skeletni mišići mogu biti različitom trakastog, lepezastog, pločistog, vretenastog i kružnog oblika. To je bilo to što tiče priče, eksistiramo na obnavljanje. Prvo pitanje, koji tipovi mišića postoje? Postoje glatki, poprečno prugasti i srčani mišić. Kakav je srčani mišić? Izuzetno izdržljiv i celog života neprekidno radi. Kakvi su poprečno prugasti mišići? Oni su jaki, oblažu skelet pa se nazivaju još i skeletnim. Kakvi su glatki mišići? Veoma su izdržljivi, pokreti su spori i nisu pod uticajem naše volje. Nalaze se u unutrašnjim organima. Čime se vezuju skeletni mišići? Vezuju se tetivama. I koje oblike imaju skeletni mišići? Trakasti, lepezasti, pločasti, vretenasti, kružni. Eto, to bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!